Na teritoriji opštine Šid aktivan je velik broj sportskih klubova koji se kroz svoje discipline nadmeću u raznim nivoima takmičenja. Najzastupljeniji je fudbal koji kroz brojne klubove ima tradiciju dužu i od 100 godina, a koju evo sada nastavlja fudbalski klub Radnički iz Šida. Opredeljenje opštine je da se ulaže u mlađe kategorije sporta, a to je potvrdio i Miloš Milošević, član veća opštine Šid zadužen za sport. Opština Šid izdvaja najveća sredstva za omladinu i sport. Znači svaka omladinska ekipa mora biti apsolutno ispoštovana u svakom segmentu. Naravno, svake godine se budžet za sport povećava, tako da su uslovi za sport i naše sportiste svake godine sve veći i sve bolji. Trudit ćemo se u narednom periodu da uložimo u rekonstrukciju određenih objekata i uslova za sve naše sportiste, kako ove što se bave spoljnim sportima kao što je biciklizam, kajak, fudbal, tako i ove dvoranske sportove kao što su odbojka, rukomet, košarka, tako da ulažemo u sve sportiste i podržavamo. Kad su u pitanju klubska takmičenja i prvenstva, ona su nastavljena i u ovoj takmičarskoj godini, ali bez prisustva publike koje je usledilo od prošle godine izazvano pandemijom koronavirusa.